kako je Kanal M nezvanično saznao iz pouzdanih izvora. Pre nekoliko dana je u jednom ćuprijskom selu uhapšen muškarac iz Paraćina starosti 40 godina, zbog osnovane sumnje da je uznemiravao dve maloletne devojčice, tako što im je preko društvenih mreža slao poruke seksualne konotacije. Nezvanično saznajemo da je muškarca prijavila nastavnica dve devojčice, koja je saznala za te poruke. Ćuprijska policija je odmah reagovala po toj prijavi i privela osumnjičenog, koji je prema našim informacijama na saslušanju kod zamenika osnovnog javnog tužioca u Paraćinu priznao navode prijave, odnosno izvršenje krivičnog dela. Prilikom hapšenja i kasnije prilikom pretresa prostorija u kojima živi, od osumnjičenog muškarca su oduzeti mobilni telefoni koji će veštačenjem biti provereni u cilju pribavljanja dodatnih dokaza. S obzirom na to da je osumnjičeni polno uznemiravanje vršio preko društvenih mreža, o svemu je obavešteno i tužilaštvo za visokotehnološki kriminal u Beogradu. Nezvanično saznajemo da se uhapšeni muškarac, koji inače živi u Paraćinu, u ćuprijskom selu našao tako što je tamo povremeno radio kao koreograf folklorne grupe. Iako nema zvanične potvrde, ipak smo saznali da je postupajući tužilac u ovom slučaju predložio određivanje pritvora u trajanju do 30 dana.